Ostajte, molim, policija smo kolegi, shvatite. Da li si normalan go? Nemojte, molim. Djecajmo me, djeca! Pazi ovije. Daj! Ne ti ste. Stavljaj ti, ajde. Idem ja tu.
Staj mi ovdje. Ne mi treba. Ne. Ne obraćajte pažnju. Kolega, nema ništa gotovo. Sve okej? Da, slobodno. Slobodno, ajde. 3 minuta je pušino. 3 minuta. Ajde, kolega. Vaše desno u hodnik. Pazi. Ajde, pogledajte. Ajde, puštaj. Ja sam se nas. Ako. Možemo? Teren na to. Sve ste tamo. Ovdje? Ne, vamo pozaj mene. Doj vam, stavajte. Ajde. Vodko, kada? Dime, zemlji ovo, gemenu kancelariju ovaj. Ajde, možda. Evo, mirzi. Čekaj, tamo još. Gasi svetlo! Gasi svetlo! Kolega. Proleknija se dole, okej, čekaj, dopušti me svetlo. Ovo je flaster. Zabojni. Što treba? Flaster. Daj flaster. Čekaj, da nije da